Nagrada Muradif Ćata u organizaciji dobrotvornog društva Merhamet za 2016. godinu dodjeljena je BH pjesniku, piscu i scenaristi Abdulahu Sidranu i Udruženju Žene u crnom iz Beograda. Predlog da nagradu dobiju i Žene u crnom dale su majke Srebrenice. Dobrotvori Vakif Muradif Ćato do sada je u dobrotvorne svrhe u Bosni i Hercegovini dao oko 3 miliona maraka. Godinama smo, dok god su trajali ratovi na prostoru bivše Jugoslavije, mi smo stajale. Naš rad se nastavio i nastavit će se dok god država Srbija ne prizna odgovornost za ono što je učinjeno, za genocid u Srebrenici, za porušene gradove širom Jugoslavije. Naš rad ima smisla. Priznanje koje ne podrazumijeva samo književnu djelatnost autorovu, nego podrazumijeva njegov ljudski lik uopšte i njegovo djelovanje i u književnosti i izvan književnosti, njegovo svakodnevno življenje sa svojim narodom.